veče, ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. U kantonu Sarajevo danas čak 824 novozaraženih, krizni štab predložio nove mjere. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske pripremio set novih mjera zbog pogoršane epidemiološke situacije. Evropska komisija predstavila izgled budućih COVID pasoša, mogući slični dokumenti za građane trećih zemalja. Zacrtan je novi cilj, milijarda dolara vrijednosti trgovinske razmjene između Bosne i Hercegovine i Turske. U Bosni i Hercegovini danas zabrinjavajući podaci iz zdravstvenih ustanova. Preminulo je 35 osoba, 1726 je novozaraženih koronavirusom. Oporavile su se 573 osobe. Broj aktivnih slučajeva je gotovo 20.000. Zbog pogoršane epidemiološke situacije kao posljedica pandemije s prijedlogom mjera za njeno suzbijanje, sutra će biti održana vanredna sjednica predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. U Banja Luci je zbog pogoršane epidemiološke situacije premijer Republike Srpske sazvao za sutra hitan sastanak sa gradonačelnicima i predstavnicima zdravstva. Biće održana i sjednica štaba za vanredne situacije Republike Srpske. Sigurno da ćemo poslati predloge oštrih mjera nego što su trenutno, ali u svakoj sferi života da razmislimo u kom pravcu moramo ići kada govorimo o trenutnoj epidemiološkoj situaciji. Jako nam je bitno da imamo reciprocitet mjera kada govorimo o primjeni mjera, ali također i kontroli mjera. U kantonu Sarajevo danas više od 800 novozaraženih. Zbog sve većeg broja zaraženih, krizni štab kantona Sarajevo danas je donio nekoliko prijedloga naredbi zbog teškog epidemiološkog stanja. Njihova suština se odnosi na prekid godišnjih odmora svim zaposlenim u javnom i privatnom zdravstvenom sektoru u kantonu Sarajevo. Također se odnosi i na privremeni radni angažman svim zaposlenim u javnom i privatnom zdravstvenom sektoru u javnim zdravstvenim ustanovama u kantonu Sarajevo koje se bave liječenjem bolesnika oboljelih od COVID-a. Ja danas upravo ću izdati naredbu o mobilizaciji svog zdravstvenog kadra unutar kantona Sarajevo, uključujući privatni sektor. Dakle, svi će se morati mobilizirati podjednako i preuzeti teret ove borbe sa COVID pandemijom, a da ne spadne to samo na ove tri najvažnije ustanove, Dom zdravlja, klinički centar i opća bolnica. I usmjeriti sve naše aktivnosti na pravo mjesto, a to je da prekinemo ovaj lanac sa određenim metodama koje su nam već dokazane i koje su prisutne ne samo kod nas nego u svijetu. Znači, jedan pristup totalnom zatvaranju kantona Sarajevo bi bio jedan od osnovnih elemenata koji bi bio u sadašnjem trenutku preporučljiv pored ostalih mjera koje se provode. Zbog pogoršane epidemiološke situacije u zapadno-hercegovačkom kantonu od sutra restriktivnije mjere. Od 20:30 do 5:00 ujutro stupa na snagu zabrana kretanja, odnosno policijski čas, odlučio je kantonalni krizni štab. Zabranjuje se i okupljanje više od 25 osoba u zatvorenom i 40 osoba na otvorenom prostoru. Kantonalni zavod za javno zdravstvo predložit će Ministarstvo obrazovanja, kulture i sporta da obustavi sve van nastavne aktivnosti, te da se održavanje sportskih takmičenja odvija bez publike. U ovom kantonu danas je zabilježeno 125 novozaraženih koronavirusom. To je bila, da kažem, prekretnica gdje su brojke podivljale, gdje je klasično širenje prešlo u galopirajuće širenje. I taj infektivni kontagiozni soj se pokazao da zaista jest infektivni. Pokazalo se na terenu. Danas smo zabilježili rekordan broj trećeg vala u našoj županiji, to je 125 novozaraženih. Računajte da će se ti brojevi u vrlo kratkom periodu udvojstručiti, utrojstručiti itd. Znači, to je bio prelomni trenutak. Vidjeli smo također da domovi zdravlja su prebukirani. Gradski štab za vanredne situacije Banja Luka konstatovao je danas da je epidemiološka situacija na području grada nepovoljna i da ostaje na snazi režim već propisanih epidemioloških mjera, izjavio je gradonačelnik Draško Stanivuković. Pozvao je na striktno pridržavanje svih propisanih mjera, naglašavajući da je na području Banja Luke u posljednja dva dana evidentirano 289 osoba pozitivnih na koronavirus. Pacijenti koji su pozitivni na SARS-CoV-2 virus i koji su razvili COVID-19 bolest u ovom talasu
Epidemije su značajno teže, njihova klinička slika je teža, duže se liječe u našim ambulantama i na Univerzitetskom kliničkom centru, tako da je briga o ovim pacijentima mnogo zahtjevnija i zahtjeva veći broj naših timova da se brinu o njima. Smatramo i danas smo donijeli jedinstven zaključak po tome da je dobro da po oštravanju mjera, po dodatnim mjerama u borbi protiv pandemije koronavirus, Banja Luka ili bilo koji grad ne djeluje izolovano, jer dolazimo do onog sistema zatvorenih posuda gdje će vrlo brzo iz jedne lokalne zajednice stanje se preliti u drugu lokalnu zajednicu, međusobno se putuje cijelom Republiku Srpskom i doći opet do pogoršane epidemiološke situacije u cijeloj Republici Srpskoj. Nakon Banja Luke i Bijeljine u Republici Srpskoj Trebinje je grad sa najvećim brojem novozaraženih. Ljekari su zabrinuti. Od 38 hospitalizovanih, 29 je na kiseoničkoj terapiji. Gradske vlasti za sada nemaju namjeru pooštravati mjere. Samo u posljednja dva dana u Trebinju je zaraženo 83 ljudi. Novi uzorci šalju se u Univerzitetsku bolnicu u Foči. Povećani broj pregleda u ambulantama. Situacija je alarmantna. Imamo samo danas 30, juče 53 zaraženih. Jutros skoro 60 uzoraka je otišlo na analizu u Univerzitetsku bolnicu u Foču. Povećan broj pregleda je u respiratornim ambulantama. U gradskom štabu za vanrednu situaciju kažu da nemaju pravu sliku o broju zaraženih u Trebinju, jer do sada nisu imali evidenciju o testiranim u privatnim klinikama. Sutra već će privatne zdravstvene ustanove dostavljati izvještaje do 9 sati ujutru za prethodni dan o tome koliko su imali testiranih i kakva je situacija u privatnim zdravstvenim ustanovama. Razlog za donošenje ovakve odluke je upravo bio što su, nažalost, neki od sugrađana izbjegavali ljekare porodične medicine i nismo imali potpuno jasnu sliku i u tom trenutku je moglo dolaziti do širenja nekontrolisano zaraze. Ljekari su zabrinuti ne samo zbog povećanja broja zaraženih, nego i zbog sve težih kliničkih slika kod oboljelih. 38. Jutros 29.30 je na kiseoničkoj terapiji, dakle 3/4 su teško bolesni. Veći je procenat daleko i umiranja, uglavnom ne od disajnih problema, ne, jer zato smo se prilično spremili, ali ono za što se nismo spremili za iznenađenja, umire se preko 50% slučajeva od tromboembolije. Među zaraženim sve više djece, povećani broj pregleda u pedijatrijskim ambulantama i izostanaka u školama. Trenutno u našoj školi imamo 25 učenika koji su u izolaciju, pitanju sporodični kontakti. Imamo dva učenika koja su pozitivna na virus korona i dva nastavnika koja su pozitivna na virus korona. U odnosu na prethodnu sedmicu to je znatan veći broj i pozitivnih i zaraženih. Gradske vlasti za sada ne namiravaju da pooštravaju mjere. Apeluju da se poštuju postojeće. Nikome da se nije teško staviti masku i držati distancu. Ohrabrujuće vijesti stižu iz Trebinjskog doma zdravlja. U petak se očekuje značajnija količina vakcina. Pa će, nakon što su vakcinisani zdravstveni radnici i korisnici usluga doma penzionera, vakcinisati se i opšta populacija. Iz Trebinja za Dnevnik 2, Nebojša Kolak. Kompanija MedImpex iz Sarajeva nabavit će 500.000 Sputnik V vakcina za Federaciju Bosne i Hercegovine, odlučila entitetska vlada. Vlada je naložila Zavodu za javno zdravstvo da sa MedImpexom bez odlaganja potpiše ugovor, a ova firma ima rok od 3 radna dana da dostavi 100.000 vakcina Sputnik V. Iz Federalnog zavoda za javno zdravstvo su poručili da je održan sastanak o provjeri dostavljene dokumentacije dobavljača. Za sutra je zakazana sjednica vlade Federacije Bosne i Hercegovine, na kojoj bi, kako se očekuje, trebalo da bude potpisan ugovor. U Univerzitetsko-kliničkom centru u Republike Srpske počela je vakcinacija oko 200 penzionisanih radnika ove zdravstvene ustanove. Rečeno je da je ovo gest zahvalnosti nekadašnjim radnicima zbog njihovog doprinosa razvoju ove ustanove i edukaciji svih sadašnjih doktora i medicinskog osoblja.
Sljedeće sedmice kreće vakcinacija penzionera u Republici Srpskoj. Znači oni su samo imali evo privilegiju da ne moraju dole da idu da traže po svojim porodičnim ambulantima gdje će da se vakcinišu. Već smo i mi omogućili ovdje u našim prostorijama i naši radnici da im daju vakcinu. Samo zdravstveno neprosvjećen čovjek, i ole zdravstveno neprosvjećen, mogao je da ima tu dilemu. Mi, većina nas zna da šta je vakcinacija značila i koji je njen domet u 20. vijeku bio i ostao. Evropska komisija je predložila dugo očekivanu uredbu o uspostavi digitalne potvrde za bezbjedno putovanje unutar Evropske unije tokom pandemije. To će biti dokaz da je osoba vakcinisana, da je imuna nakon oporavka od bolesti ili da ima negativan test na COVID-19. Iz komisije kažu da uporedo rade i na mogućoj standardizaciji sličnih dokumenata za građane trećih zemalja, među kojima su i zemlje Zapadnog Balkana. Ovako će izgledati COVID certifikat. Potvrda će biti besplatna u digitalnom formatu na jeziku zemlje članice koja je izdaje i na engleskom jeziku. Sadržavaće sigurnosni kod o njenoj autentičnosti. Biće usklađena i moći će se provjeravati u cijeloj Evropskoj uniji. Prijedlog ove uredbe moraju odobriti sve članice Unije, ali i Evropski parlament. Komisija im je uputila poziv da to učine što prije kako bi uredba mogla stupiti na snagu već do ljeta. Namjera nam je da ovim certifikatima pomognemo zemljama članicama da vrate slobodno kretanje na siguran, odgovoran i kredibilan način. Sve će vjerovatno biti spremno do juna. Usaglašen je izgled potvrda i podaci koje će sadržavati, ali ne i vremenski okvir njenog stupanja na snagu. Pojedine članice su nestrpljive, a Austrija je za to da se procedura ubrza i da takozvani zeleni pasoš bude u primjeni interoperabilan već u aprilu. Iz komisije kažu da uporedo rade i na mogućoj standardizaciji sličnih dokumenata za građane trećih, među kojima su i zemlje Zapadnog Balkana. Ovo je instrument za kretanje građana unutar Evropske unije. Želimo vremenom da proširimo ovaj instrument na treće zemlje čiji građani budu željeli da dođu u zemlje Schengena. Ako zemlje Zapadnog Balkana ispune neophodne uslove, treba da učinimo sve kako bi i njih, pored 27 zemalja Evropske unije, uključili u slobodno kretanje širom Schengena. Ova uredba izazvala i kontroverze. Mnogi je smatraju diskriminatornom jer sve članice nemaju isti pristup vakcini, a većina još nije ni počela masovniju vakcinaciju. Iz Brisela, međutim, kažu da ovo nije COVID pasoš, već skup zdravstvenih podataka, čiji je zadatak da olakšaju, a ne da stvore dodatne prepreke za kretanje unutar Unije. Mjera je primarno namijenjena spašavanju posrnulog turizma u Evropskoj uniji. Komisija se iz tog razloga odlučila za uredbu umjesto preporuke jer je za članice obavezujuća. Privremena je i bit će suspendirana čim Svjetska zdravstvena organizacija proglasi prekid pandemije COVID-19. U Hrvatskoj je zabilježeno gotovo 1500 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Preminulo je 12 osoba, među njima je i 12-godišnja djevojčica koja je imala više teških kardioloških oboljenja. U ovoj sedmici Hrvatska bilježi povećanje broja zaraženih od 46% u odnosu na prošlu sedmicu. Iz kriznog štaba poručuju da je više od 50% analiziranih uzoraka britanski soj, te da se varijante brže šire. Mađarska je prijavila rekordan broj preminulih od posljedica koronavirusa, čak 195 smrtnih slučajeva u protekla 24 časa. Pritisak na mađarski sistem zdravstvene zaštite je bez presedana. Broj pacijenata koji se liječe od koronavirusa premašio je 10.000, što je gotovo 3 puta više od broja hospitalizovanih početkom februara. Rusija je opozvala svog ambasadora iz Vašingtona u Moskvu nakon komentara američkog predsjednika Joe Bidena koji je oštro kritikovao ruskog predsjednika Vladimira Putina, javlja agencija Anadolia. Portparol Ministarstva spoljnih poslova Rusije izjavila je da se ambasador vraća u Moskvu radi konsultacija da bi se procijenila budućnost odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama. U Istanbulu je održan sastanak članova predsjedništva Bosne i Hercegovine i ministra transporta i komunikacija BiH Vojna Mitrovića sa odborom za spoljne ekonomske odnose Turske, koji čine predstavnici najvećih turskih kompanija. Cilj sastanka je unapređenje ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine i Turske te povećanje ulaganja u našu zemlju. Kako je izjavio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine i Republike Turske dostigla iznos od 650 miliona dolara. Zacrtan je novi cilj, milijarda dolara vrijednosti trgovinske razmjene između BiH i Turske.
Ministar Mitrović istakao je značaj potpisivanja sporazuma između Savjeta ministara i vlade Turske o saradnji u infrastrukturnim i građevinskim projektima koje smatra ključnim preduslovom za privlačenje stranih investicija. Ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković boravi u dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Susreo se s ministrom spoljnih poslova Biserom Turković. Istakli su opredjeljeno za jačanje dobrosusjedskih odnosa i ekonomije. Selaković je rekao da uprkos velikim problemima koje vučemo iz prošlosti postoji mnogo toga što može vezati dvije zemlje. On se tokom prvog dana posjeti sastoji sa predsjednikom Republike Srpske Željkom Cvijanović. Razgovaralo se o jačanju saradnje između Republike Srpske i Srbije. Mi smo vrlo opredjeljeni da jačamo naše dobrosusjedske odnose, da jačamo ekonomiju i kulturnu saradnju, da gradimo infrastrukturu i da zajedno radimo na povezivanju cijelog regiona. Kao država koja je potpisnica i garant Dejtonskog mirovnog sporazuma, mi smo ti koji su zainteresovani za stabilnost, zainteresovani za mir u regionu i poštujemo i poštovaćemo svaki dogovor koji bude postojao na nivou Bosne i Hercegovine između oba entiteta i sva tri konstitutivna naroda. Čekamo da vidimo i neke, osim ovih pripremnih aktivnosti koje se već dešavaju kad je u pitanju izgradnja aerodroma u Trebinju, to će biti jedan od strateških projekata svakako, zašto smo opredjeljeni. Kad su u pitanju izgradnja energetskih projekata, počete određene aktivnosti kad je u pitanju HES Gornja Drina. One su podrazumijevale rješavanje određenih statusnih pitanja, uspostavljanje kompanija, isto tako dakle, rješavanje imovinsko-pravnih pitanja i neke druge procedure koje je bilo neophodno preduzeti. Ambasador Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler razgovarao je o izbornim reformama sa opozicionim liderima SDP-a, Naše stranke i Naroda i pravde. Tema njihovog sastanka bila je važnost transparentnih i inkluzivnih procesa prilikom izbornih i ustavnih reformi koje moraju biti u skladu sa mišljenjem Evropske unije. Savjet ministara Bosne i Hercegovine jednoglasno je donio odluku o privremenom finansiranju institucija BiH i međunarodnih obaveza naše zemlje za period april-jun 2021. godine u iznosu od 249 miliona konvertibilnih maraka. Kako je saopšteno, u toku je finalizacija nacrta zakona o budžetu institucija i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine za 2021. godinu u skladu sa zahtjevima predsjedništva BiH o uvrštavanju sredstava za borbu protiv COVID-a. A zaposleni u državnim policijskim agencijama protestovali su ispred zgrade institucija Bosne i Hercegovine zbog neusvajanja zakona o budžetu institucija BiH i međunarodnih obaveza za ovu godinu. Ukazali su na nedostatak socijalnog dijaloga između Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i sindikata. Hoće li vlast imati sluha za njihove zahtjeve? Policijski službenici na nivou Bosne i Hercegovine traže vraćanje osnovice plate koju su imali ranije u iznosu od 498 maraka, objavu usvojenog pravilnika o uniformi u roku od 7 dana, izradu novog prijedloga zakona o platama. Mi nismo tražili ni povećanje plate, nego ono samo 13 godina što nam uzimaju da nam dio vrate, a ne da nam nadoknade. Znači oni su oko prilike preko 700 miliona do sad uzeli, znači s državnog budžeta te novce su usmjeravali ko zna gdje, to niko ne zna jer nikad ne odgovaraju kojim god papir i akt spremite. I dok se novac, kako kažu, usmjerava ko zna gdje, problemi čuvara sigurnosti u Bosni i Hercegovini se gomilaju. Tu je i zakon o policijskim službenicima kojim bi trebalo da se definišu određene stvari poput osiguranja policijskih službenika od posljedica nesretnog slučaja. Prilikom penzionisanja, pogotovo penzionisanja policijskih službenika sa prebivalištem u Republici Srpskoj, nemaju prava kao svi ostali policijski službenici bilo gdje u državi. Sistematske preglede nemamo, niti smo ih kad imali. Za stanje u kakvom se policijski službenici nalaze, nijedan saziv vijeća ministara, ni prošli, niti sadašnji, nije kriv. Takve odgovore već godinama dobijaju. I predsjedavajući sadašnjeg saziva Zoran Tegeltija kazao je sindikatima da nije odgovoran. Predložio formiranje komisije. Iz sindikata poručuju da ako ne budu ispunjeni zahtjevi, razmotrit će se odluka o daljim koracima. U okviru sindikalne borbe nama je još jedino preostalo da organiziramo generalni štrajk, što bi značilo blokadu i zaustavljanje rada državnih institucija. Prosječna plata jednog policijskog službenika na državnom nivou uz policijski dodatak iznosi 897 maraka, što je manje nego u Federaciji, Republici Srpskoj i kantonima. Iznos plate policajca jednak je paušalu jednog parlamentarca.
Radnici Grasa nisu primili platu 2 mjeseca, ugroženo je zdravstveno stanje radnika jer nisu u mogućnosti kupiti lijekove. Traže od uprave preduzeća da do ponedjeljka do 15 časova pronađu rješenje, u suprotnom najavljuju radnički neposluh. Posljednja studija pokazala je da na području opštine Travnik postoji 176 nelegalnih odlagališta otpada. Zašto građani stvaraju deponije kad imaju organizovan odvoz otpada, te šta će nadležni preduzeti, u priči kolege Duška Pucara. Ovo je jedna od 170 deponija samo na području općine Travnik. Toliko ih je zadnja studija lokalnog javnog poduzeća pokazala. A ovo je deponija građevinskog otpada. Zašto mještani travničkih sela, ali i grada, stvaraju ovakva nelegalna odlagališta? Vrlo je teško dokučiti zašto ljudi formiraju divlje deponije, zato što u nekim, kao što ste napomenuli, općina Travnik je uvela skoro sve mjesne zajednice u sistem odvoza komunalnog otpada. Dakle, 95% mjesnih zajednica je pokriveno sa odvozom komunalnog otpada. Međutim, čak i one mjesne zajednice koje su u sistemu odvoza komunalnog otpada na neki način čak i plaćaju komunalne usluge, ali neki nesavjesni građani bukvalno prave divlje deponije. A što kažu sami mještani? Ne znam, ja tad vam odgovorio na to. Nije fino da baci, ali... E, ima, ali... U glavi nemaju i bacaju svagdje. Valjda im lakše. Ne znam, tako ti ja rekao, zato svijest ljudi i to tamo nikad. Općina Travnik godišnje izdvaja oko 10.000 konvertibilnih maraka za saniranje nelegalnih odlagališta. U budžetu općine Travnik svake godine je predviđena stavka za saniranje divljih deponija. Naravno, mi to iskoristimo i u zavisnosti od obima radova saniramo u najmanju ruku 5 do 6 divljih deponija svake godine. Trebalo bi apsolutno, po meni bi trebalo minimalno po 50.000 godišnje izdvajati u naredne 3-4 godine i da bi uspjeli, uz uslov da imamo i dobru suradnju građana, da imamo nivo svijesti onakav kakav bi trebao biti i da bi mogli realno dostići taj cilj sredstvima iz budžeta. Ovakvim tempom trebalo bi oko 30 godina da se sve saniraju. To u svakom slučaju, kažu i u općini, nije dovoljno. Njemački muzeji i galerije polako se počinju otvarati nakon zatvaranja od početka novembra zbog epidemioloških mjera. Muzej Barberini pored Berlina otvara svoja vrata potpuno novom izložbom koja prikazuje umjetnost iz holandskog zlatnog doba. Muzej Barberini u Potsdamu pored Berlina zatvoren je od 2. novembra kada je vlada uvela ograničenja za zaustavljanje širenja koronavirusa. Više od 3 mjeseca kasnije muzej može ponovo otvoriti svoja vrata. To je znak povratka kulturnog života u Njemačku. Polovina izložbenog prostora zauzela je velika izložba pod nazivom Rembrandtov Orient. Zapad se susreće s istokom u nizozemskoj umjetnosti 17. stoljeća. Izložba je prošle godine bila odgođena zbog pandemije. Ova velika izložba uz pozajmice iz Los Angelesa, Prada u Madridu i Nacionalne galerije u Londonu odgođena je prošle godine u prvom zaključavanju. Prije tačnu godinu odredili smo datum otvaranja u martu 2021. godine. Sada se ispostavilo da nam je zaista bilo dozvoljeno da otvorimo na isti dan kako je planirano. Nismo to uopće očekivali. Muzej ipak neće raditi na isti način kao u februaru 2020. godine. Iako je Njemačka relaksirala neka pravila, i dalje postoje mnoga ograničenja koja je postavila vlada. To znači da posjetitelji muzeja moraju unaprijed rezervirati vremenske termine. Ova izložba prikazuje 100 umjetničkih djela, uglavnom slika iz zlatnog doba holandske umjetnosti. Umjetnici u Nizozemskoj iz 17. vijeka vidjeli su novu robu poput kineskog porculana ili orientalne odjeće koja je došla iz dalekih zemalja. I postalo je moderno stavljati tu robu na slike mrtve prirode i na portrete, te prikazivati egzotične haljine i turbane. A ova izložba prati početak globalizacije kada je nova roba u Europu došla iz svih zemalja. Izložba Rembrandtov Orient, zapad susreće istoku u nizozemskoj umjetnosti 17. stoljeća, bit će otvorena do 27. juna. Toliko o trećem dnevniku. Želimo vam mirnu i laku noć.